U Republici Srpskoj na identifikaciju čeka još 657 posmrtnih ostataka koji se nalaze u tri spomen-kostornice, Banjaluci, Istočnom Sarajevu i Nevesinju, a od toga u Prnjavoru se traži identifikacija još 35 ljudi, uključujući i porodice nestalih koji su izbjegli i sada žive na području opštine Prnjavor. U prostorijama Prnjavorske organizacije za traženje nestalih iz Zavoda za sudsku medicinu Republike Srpske ponovo su uzeti uzorci krvi od pet porodica za šest nestalih boraca Vojske Republike Srpske na području Ozrena zbog sumnje u rad instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine koji već godinama nije uradio DNK analizu. Mi opravdano mislimo da se radi o obstrukciji i da su posmrti ostaci srpskih žrtava na čekanju, a da se više radi na identifikaciji bošnjačkih žrtava. Zahtjevali smo od vlade Republike Srpske da zavad za sudsku medicinu napravi paralelne ovaj, nalaze i da vidimo da li smo u pravu. Prijedinik opštinske organizacije porodica poginulih boraca i nestalih civila Borislav Kopeulić je rekao da su uzorci za identifikaciju uzeti od porodica za čije nestale se sumnja da su njihovi posmrtni ostaci ekshumirani iz masovne grobnice u Gostoviću kod Zavidovića na Ozrenu iz koje su izvučena 64 posmrtna ostatka. Sin nestalog Marka Marića, Jasenko Marić, ali i druge porodice se nadaju da će njihovi nestali konačno biti pronađeni i identifikovani. Nestaje u mjestu Lozna. Uh... 1995. godine u Kamenci, u kampu Mužakedina, dosta su davali ovaj, uzurke, sad daju drugi put, a našim na nama je da damo i drugi put uzrok pa ostalo vlada radi šta je do njih, naša je dužnost koji svih ih ti poradice nesle da damo ono što pobudimo u rješavanju da što prijeti pronađemo koliko moguće. Sad, ali ranije je bilo propus, ali nije to, nije do nas, mi moramo pomoći od sebe, koliko možemo pomoći. To je minimum što možemo pomoći. Je Đurić, supruga nestalog Granka Đurića kaže da ju je muž nestao 10. septembra 1991. u mjestu Lozna na Smrekovači. Tu je sjedio, čekao svoje ove, borce koji sonce zvali bijele beretke. I naišao je Duško i rekao ajmo tata, kaže neka iditi, kaš šta je sa Zorana i sa Gorana. Kaže pa i oni su kaže krenuli, ja sam ja su samo izašla, krenuli su od kući kaže neka ti ide, oće ja se odmor, pa ću ja sa svojim društvom. Đurić dodaje i da su uzorci za identifikaciju uzimani već nekoliko puta, ali bez uspjeha. Radili su dok je bio mi sin stariji Duško, on je išao dole u Banja Luku, gledali sedam puta, nisu mogli ništa da poznaju. I tako ti je Duško umro, nije više niko ništa dole ni tražio i mislimo sve da je to tamo neđe zabaciti, da nije ni došlo do Banja Luke. I sad, eto, tu je što je tu, ne imamo više pojma, šta će ovo bi sad? Zavod sudske medicine Republike Srpske ranije je radio na uzimanju koštanih uzoraka iz 657 posmrtnih ostataka, a sada je u procesu uzimanje krvnih uzoraka od članova porodica nestalih, jer iste nisu dobili od instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine.